u naredne tri nedelje tri važna događaja za vazduhoplovna događaja u Srbiji. I gost jutarnjeg programa je Željko Ovuh, generalni sekretar Vazduhoplovnog saveza Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dva su prvenstva, a jedan je organizacija događaja. Ajde da krenemo od prvenstava, dakle šta nas čeka? Pa da krenemo od kraja. Najvažnije u stvari je evropsko prvenstvo u disciplini prelet u paraglidingu koje se održava na planini Kopaonik od 2. do 17. augusta, gde će biti preko 23 zemlje, zavisi sad još su prijave u toku, preko 120 takmičara iz cijele Evrope. Pre toga imamo otvorena državna prvenstva Slovenije, Hrvatske, Bosne i Srbije na Kopaoniku, gdje će biti 150 takmičara iz ovih 4 zemlje plus još 20 zemalja širom sveta, bukvalno od Novog Zelanda do Kanade. A pre toga sad u subotu imamo dan potrage i spašavanja koje smo organizovali u saradnji sa Evropskom unijom, odnosno sa IPA projektima. Dan se odnosi na slučaj nezgode pilota, paraglajdera ili bilo kakvih drugih udesa. To je otvoreno za publiku, ovo treće. To je otvoreno za publiku. Sve je otvoreno bukvalno za publiku i pozivamo ovom prilikom sve građane da dođu. Šta će moći da vide na tim danima traganja i spašavanja? Kako se zove? To je više praktično događaj koji je interan. Prvi deo je teoretski koji se odvija u kongresnoj sali na Kopaoniku, a posle podne će biti otvoreno za građanstvo. Praktično ćemo prikazati kako se vrši spašavanje udesa neke letelice, odnosno ljudi koji su tu. Angažovat će se službe gospodarske, službe spašavanja, 5 ekipa, sanitetske službe, vojska sa helikopterom, MUP, sa radiovezisti. Znači, jedan sveobuhvatan događaj koji praktično takve vežbe nedostaju u Srbiji. Mi smo iskoristili fondove Evropske unije za takav događaj. Paragliding, vi ćete biti takmičar na prvom takmičaju, na ovom otvorenom državnom prvenstvu, je li tako? Na prvom ću biti takmičar. Još nije izvesno do kraja da li ću biti, jer zavisi od same organizacije, pošto sam u organizaciji, ali mislim da ću uhvatiti vrijeme da se takmičim, a na drugom koje je mnogo, da kažem, tako važnije i ozbiljnije, neću moći da se takmičim i pravila svjetske organizacije ne dozvoljavaju organizatorima da se takmiče. A na prvom hoće. Na prvom, da. A kako izgleda, dakle, koja je nadmorska visina, evo gledamo sada, potrebna za paragliding? Pa, u principu, dovoljna je, i u Vršcu se recimo takmičimo, 300 metara je dovoljno da imate visinsku razliku, da uhvatite ta strujanja termička i da se popnete u visine. Upravo vidimo na kadrovima da se ovi paraglideri koriste ta strujanja, polako kruži i penju se kao, recimo, orlovi. I poenta je u tome da dostignu određenu visinu i onda kada dođu do te visine, kada se otvori trka u određeno vreme, onda oni krenu u prelet i onda kasnije opet traže ta strujanja i praktično trka se ogleda u tome da se što pre stigne do cilja koji može biti udaljen i preko 100 km od poletišta. Znači, naša sletišta su uglavnom na Pešteru, u Kruševcu, Žitorađi, znači daleko od Kopaonika. I koliko je potrebno da se doleti do tamo? Pa, kad su dugačke ove trke, preko 4 sata je potrebno da stignete do cilja. 4 sata u vazduhu. A šta sa vremenom i vremenskim prilikama? Koje prognoze vremenske vi uzimate za relevantne? Pa, važno je da ne bude vreme kao što je ovih dana. Pa to zato pita. Zato ova takmičenja traju dugo. Uzima se obzir da će neki dan biti loš, neki dobar i onda, ali bitno je da uspe u takmičenju. Da se otkaže ako vreme nije. Jer po statistici vrlo retko imamo situaciju da ne možemo, da svih dana bude loše vreme. Tako da, recimo, evropsko prvenstvo koje dugo traje, 12 dana je takmičarski deo, praktično uvijek imate više od 6 do 7 dobrih dana za letenje. A mi smo imali sreće na Kopaoniku zadnjih godina i to je jedan od razloga zašto je Kopaonik izabran za ovo veliko takmičenje, što smo imali jako dobro vrijeme i bilo je odlično. Svi su takmičari hvalili i organizaciju, i teren, i gostoprimstvo srpsko i to je jedan od razloga što smo i dobili. Mi svi čekamo da leto pravo počne, te vam želimo da počne kada budu ova prvenstva na Kopaoniku. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Na graničnim prelazima zadržavanja su do pola sata. Tokom prethodna 24 sata dogodio se neobičajno veliki broj saobraćajnih nezgoda. Prema podacima iz Uprave saobraćajne policije na putevima u Srbiji evidentirane 83 saobraćajne nezgode, 42 osobe su povređene, u Beogradu čak 39 nezgoda u saobraćaju, 13